الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Draga braćo, drage sestre, uvaženi profesore, doktore Šefi Kurtiću, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je velika čast i zadovoljstvo večeras da se možemo družiti sa našim uvaženim profesorom Šefikom Efendijom Kurdićem. Osobom za koju svi znamo koliko ulaže truda i napora u širenju dave na ovom području. Ispred mene je 7 listova papira biografije našeg uvaženog profesora. Da mi ne bi gubili vrijeme, bolje je da on govori sam o sebi, ali ću ja kazati nekoliko samo stvari. Naš profesor, dr. Šefi Kurdić, je profesor na univerzitetu u Novom Pazaru, profesor islamskih nauka u Zenci i gostujući, kako znam, profesor na islamskom fakultetu u Bihaću. Profesor koji je autor 33 svoja djela, bez prevoda, bez recenzija i ostalih. Samo 33 njegova djela su. Mi smo se ovdje sastali povodom mjeseca u kojem je rođen naš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i ja sam našeg uvaženog profesora zamolio da on priča na tu temu, na temu poslanika kao uzora i svega onoga što krasi našeg Rasulullah. Ali između ostalog, profesor je ovdje kako bi mi svi se okoristili i čuli za njegovo zadnje djelo i predzadnje koje je uradio, a zadnje djelo jeste prijevod zbirke muslimove, zbirke hadisa i prije toga djelo Smak svijeta, evo dolazi. Ja neću puno duljiti, ja ću prepustiti riječ našem uvaženom profesoru koji će prvo nešto kazati o poslaniku, a onda će on sam predstaviti svoje knjige. A vas da Allah Đelešanu nagradi što ste se odazvali u ovom broju
Ovo je prva tribina i prvo druženje u ovoj džami koje smo organizirali i evo, hvala Allahu, uspješno je. Nadam se da će sljedeći put biti i bolji. Profesore, da se Allah nagradi, dobrodošli i bujru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi šahli sadri wa jesirli emri wa ahla luqdata min lisani jefkahu kavli sadakallahu lazim. Draga i poštovana braću, cijenjene sestre u islamu, assalamu alaikum. Evo, neobično mi je drago da mogu u ovoj lijepoj džami sa lijepim imenom, džamija Omera ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala anhu, da progovorim nekoliko riječi. Posebno zadovoljstvo dakle mi pričinjava što nosi ime tog velikog, sjajnog, hrabrog, jakog ashaba koji se zvao Omer ibn al-Khattab. Pa očito je da malo, naravno, i emocije onda rade u tom pogledu. Pa ću ja se truti, evo, da ovu temu naznačenu koju je Mubin Efendija spomenuo, da je večeras koliko toliko kažemo nekoliko riječi, a onda, naravno, onaj ćemo to imati prilike kod kuće razmišljati o njima, jer naš zadatak jeste imama, hatiba i drugi ljudi koji govore o vjeri, da samo izazovu, jel tako, razmišljanja ljudi. Oto da je i poslanikova, ali i salam, hudba bila jednom sedmično, ali da na neki način inicira ono što bi trebalo da se radi o toj sljedećoj sedmici ili u protekloj sedmici što je trebalo da bude urađeno. Pa ćemo i mi ovdje spomenuti nekoliko stvari samo vezano za poslanika sallallahu alaihi ve sellem, jer o njemu, kao što znate, napisano toliko puno, a tek se piše o njemu, kao što možda nemate predstavu dovoljno. Bio sam u jednom od velikih institucija u Mekki prije 2 godine gdje se pravi sada jedna enciklopedija u poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, dakle hadijsko djelo koje će imati ni manje ni više nego 300 knjiga. 300 knjiga. I sve će biti samo hadisi o poslaniku sallallahu alaihi ve sellem iz različitih oblasti koji tretiraju njegov život i rad. Dakle, bit će jedan tom ili dva toma samo o njegovoj odjeći. Šta je nosio, koju boju odjeće nosio, kako je oblačio tu odjeću ili obuću, na koji način je to činio, pa preko hrane do, recimo, razni drugi komunikacijski ovi njegovi odnosa koji imao svojim suprugama, porodicom, ljudima, vjernicima ili nevjernicima i tako dalje. Dakle, ime ćemo je uskoro i ona se prevodi odmah na sve poznate svjetske jezike, tako da ćemo za koju godinu vjerovatno imati 300 tomova knjiga različiti koje govore sa svih aspekata o poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam na arapskom, engleskom, kineskom, ruskom, francuskom i svim drugim poznatim jezicima na svijetu. Razumijete? To jasno govori koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poznat i priznat i o njemu se naravno i treba govoriti, jer se govori o najvećem čovjeku koji je hodao zemaljskom pozornicom uopće na ovome svijetu. Govori se o čovjeku koji je najveći odgajatelj i pedagog svih vremena i koji je uspio za 23 godine svog poslančkog života, kao što znate, da izmijeni krvnu sliku toga svijeta, da izmijeni totalno svijet, da ga promijeni. Danas vidite koliko imamo univerziteta, fakulteta, škola, koleđa i razni drugi instituta, da ne govorimo o armiji učenih ljudi poput pedagoga, psihologa, sociologa i drugi veliki eksperata, ali nismo u stanju riješiti ove probleme i dileme koje imamo na ovome svijetu. Vidite, sve više ratova. Kod poslanika, alejselam, vidjeli ste da su bili bratoubilački ratovi već svedeni na praktično istrebljenje. Nije ih bilo nikako. Jedino samo je bila borba između istine i neistine. Kod nas danas imamo borbu oni koji vjeruju jedni sa drugim, razumijete? To je ono što nije moglo se desiti kod poslanika, ali i selam, nakon njegovog rada, djelovanja, nakon njegovog perfektnog rada, upravo zbog toga što je njega Allah, gospodar svemira, odgajao. Nisu ga ljudi od krvi i mesa, kao što nas odgajaju, odgajali. Jer svako unosi svoje u to. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao božanski odgoj. I to je ono što nas odvaja od drugih. To je ono što nas distancira od drugih kultura i civilizacija, od drugih učenja, od drugih filozofija, od drugih ideologija. Jer mi imamo nešto što drugi nemaju. Mi imamo božanski odgoj koji dolazi od Allaha Đelešanu preko Džibrilija Emina, koji je odgajao našega pengambera Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, i zato oni kaže debeni rabbi fahsene te'dibi. Moj gospodar me odgojio
i najbolji mi odgoj dao. Moj gospodar, Allah me odgojio i najbolji mi odgoj dao. I zato nemoj se čuditi ovim današnjim fitnetima, ovim anarhijama, ovim smutnjama koje nastaju među muslimanima, jer vidite ko je nas sve odgajao do sada, ko je sve ušao, ko je sve ušao u školstvo, ko je ušao u odgoj nas, insana, ljudi. I zato mi ne možemo naći pravi smisao, pravi put, jedini pravi put na koji Allah nije ljut. I što bi Švabe rekle da je gut, e to je ovaj siratul mustakim koga je donio poslanik sallallahu alaihi wasallam, ali po nalogu Allaha, gospodara svemira, koji nije krnjam, koji je svemoćan, koji sve zna, koji svim vlada, koji zna i što je bilo i što biva i što će biti, za koga nema budućnosti, a ne kao mi koji ne znamo šta će se desiti sutra u Bosni i Hercegovini. Vidite da svi strepimo onako i drhtimo, šta će se desiti sa ovim ljudima koji nas vode, koji nas predvode, koji nas u zabludu odvode, koji nas u recesije zavode i tako dalje. Pogledajte poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovu ekipu ljudi koji sa njim bili goli i bosi, koji stavljali po dva ili tri kamena od gladi, šta se nakon izvjesnog vremena radi, nakon 20-30 godina su imali bogatstva koja su dijelili drugima. Poslanik alejselam je imao stado da je davo svakom čovjeku koji tek pređe na islam, kao onaj čovjek koji je naišao jedne prilike i kaže poslaniku alejselam, tek prešao iz jednog plemena na islam i on je prvi koji je prešao iz tog malog zabačenog plemena u islam i dolazi poslaniku alejselam, prelazi na islam, on prvi, nije još niko u njegovom plemenu prešao. Oni imaju nekoliko deva, nekoliko krava, ovaca u svome plemenu, malo pleme, i dolazi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je Allah dželešanu otvorio dunjaluške riznice i kada im je dao bogatstvo koje nije dao nikome na svijetu, takvu ljepotu i dobrotu koju Allah dao, kada su pod njihovom naravno kontrolom bila i Perzija i Vizantija i sve najveće svjetske sile tog vremena, kada je islam konačno zadominirao i zavladao svijetom zbog takve taktike, takvog znanja, takvog odgoja, takvog rada sa ljudima od 23 godine samo poslančkog života i rada. Pazite kakav je preokret napravljen kada su ljudi nosili dva ili tri kamena na svome stomaku od gladi, od jednog dobijaju, više nemaju kome da podijele. Pa onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako navodi Muslim u jednom svom hadisu, daje onome jednom čovjeku koji je tek stigao i upoznao poslanika alejselam, prvi put ga vidio, s njim se posalamio i kaže kako je divno ovo veliko stado. A oni su kao ratni plijen dobili ogromna stada ovaca. Stado je, kaže Muslim, kako navodi u svom sahihu, bilo između dva brda, jedva je stalo. Toliko je stado bilo. Veliko, ogromno. I ovaj se zadivio, nikada to u životu nije vidio. Pa kaže Allahov poslaniče, kako je divno ovo stado. A poslanik alejselam kaže, sviđa li ti se? Kaže, sviđa. Goni ga odmah sebi i svom plemenu. Pazite, ovi njegovi saplemenici još nisu ni prešli na islam. Ali samo zbog njega, koji je izgovorio šehadet, koji je primio islam, koji je postao musliman, koji je Allahu pao na seždu, Allahov poslanik i miljenik sallallahu alejhi ve sellem poklanja čitavo stado, ogromno, veliko stado, i onda mu daje, a on dovodi do svoga plemena. Kad su vidjeli koliko stado vodi, oni su bili iznenađeni, fascinirani, svi su izašli da ga dočekaju, a on njima odatle još nije ni došao do svog plemena, odatle im viče, ja kaumi, o narode moj, ja kaumi, eslimu, eslimu, pređite na islam, pređite na islam moj narode. Fa inne Muhammeden la yu'ti ata'an ma yakhafu al-faqra. Jer tako mi Allaha, Muhammed dijeli i ne boji se siromaštva. Tako dijeli. Pa Hazreti Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu, poznati ashab, kaže, brojni ljudi su prelazili na islam zbog interesa kada su muslimani zadobili brojne blagodati, ali svi su kasnije postali iskreni, ispravni, dobri, čvrsti i stabilni vjernici. Jer su shvatili šta je islam. Šta je islam? E nama to danas treba. Ono što je poslanik alejselam uspio u svojoj generaciji jeste da je pojasnio islam onakav kakav treba da ljudi saznaju. I zato je ta generacija bila tako plemenita i dobra. Mi danas islam ne znamo. Ne znamo stvarni islam, onaj koji je Allah objavio. Mi znamo razne finese
i razne ove, vidite, insinuacije koje imamo stalno po društvenim mrežama, po televiziji, po novinama, po ovim svađalačkim, evo vidite, stalno tonovima koje imamo na raznim meridijanima svijeta i ovoj stalnoj gužvi, fitnetu koje imamo, i mi nismo u stanju spoznati Allahovu vjeru onakva kakva ona jeste. Ovo što mi znamo, to se nama pričinjava, nije to islam, braćo moja draga. Jer da je islam, mi bi predvodili ovaj svijet. Da je islam, sada bi drugi slušali nas. Da je islam u našim životima, sada bi mi dominirali drugima. Ne zato što želimo da dominiramo, nego zato što treba dostaviti istinu, što treba spasti ovaj svijet koji srlja u propast, koji srlja u džehennem, koji srlja u najveću vatru koju ne mogu ni zamisliti. Svi bi bili zahvalni da znaju koliko je vrijedno da mi radimo na tom planu, da je izdvojimo iz onog što se zove najveća propast, a to je džehennemska vatra. Ova recesija i ove patnje na ovome svijetu i ratovi nisu ni mali dio onoga što će sutra biti u džehennemu, koji je toliko dubok da se u njega, kao što znate, 70.000 godina tone i pada i nema izlaska. Mi nekada možemo očekivati iz ove krize i recesije da izađemo, ali kako izaći iz džehennema koji je plah i u njega će svaki, da ne kažem ko, jel tako, i svi će da budu bačeni 70.000 godina u njega, i kako da se vratiš onda iz takve recesije u koju Allah Dželešanu šalje svakoga onoga ko ne slijedi Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, i ko ne slijedi Allahovu ispravnu, jedinu ispravnu vjeru islam, i ko ne slijedi njegov ustav i zakon koji se naziva Kur'an i Kerim. Kur'an i Kerim, koji je božanski ustav. Imamo ove zemaljske koje mi na neki način uvažavamo, jel tako, i respektiramo, da urede našu zemlju, urede naše države ovdje na ovome svijetu. Ali ima taj kosmički ustav koji uređuje kompletan sustav ovoga svijeta. To je Allah poslao putem svoga poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. To je Kur'an i Kerim, vidite, koji nije nikada devalviran, nije nikada osporen, nije mu nijedna mahana nađena, nema nigdje greški, polete naši greški u ovom Dejtonskom ustavu. Pa ništa, isto nam luđačku košulju skrojili. Što više slijediš, sve si gore ušao u probleme, bolan, razumijete? A zašto? Pa zato što su i sklepali naši Srbi, Hrvati, Amerikanci i drugi. Nema ustava do Allahovog ustava. Ako hoćeš da se spasiš i ovoga svijeta i onoga svijeta, i ako hoćeš da živiš normalno, da budeš rahat i u svojoj duši, u svome srcu i u svome tijelu, u svojoj porodici, u svojoj domovini, nema selameta dok ne zavlada Allahova vjera, njegov din, koji je fin, koji se zove islam, kao što Allah kaže u Kur'anu Kerimu, inna dina inda Allahi al-islam. Jedini din koji je kod Allaha fin je islam. To je Allahov govor. Inna dine, uistinu je din. Inda Allahi, kod Allaha, el islam. Allah ne spominje ni jedan više. Ni ustav, ni zakon, ni religiju, ni filozofiju. Gdje vam je to? Pokažite mi, halalde. Pokažite mi. Ima li negdje da Allah spomenuo bilo šta drugo? I jednostavno kaže, nema selameta ni vama, ni Britancima, ni Amerikancima, ni Afganistancima, dok ne budu preuzeli lijepu Allahovu vjeru i ne budu slijedili onoga poslanika koga je Allah Dželešanu učinio hatemu nebijin, poslanik koji je zatvorio u kružnicu svi Allahovi poslanika, koji je nama čast i dika, koji se zove Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I draga moja braćo, evo kako je imam efendija lijepo najavio, mi ćemo malo progovoriti nekoliko riječi o našem poslaniku alejhi selam. Ali mi ne možemo progovoriti, ne možemo mi samo govorom svojim o njemu, nećemo ništa na neki način pohvaliti poslanika alejhi selam. Mi samo sebe ističemo govorom poslaniku alejhi selam. Mi njega ne ističemo dovoljno, braćo moja draga, jer da ga ističemo, mi bi bili njegovi sljedbenici onako kako treba, a mi bi danas u svijetu predvodili ovaj svijet, jer vidjeli ste, poslanik alejhi selam iz obične pustinje, oni ništa nisu imali od kulture i civilizacije, samo ona kjaba koja je bila u Meki postavljena, koja je nešto značila. Ništa oni drugo nisu imali. Imali su deve, ovce, koze, imali su kuće od pruća i od blata skrojene. Perzija je imala jaku kulturu, 1000-godišnju kulturu i civilizaciju, ogromne zgrade, zlata, srebra, koliko hoćete. Vizantija kao moćna carevina, kao što znate, svi su imali daleko više. Jedno muslimani, takvi kakvi jesmo, počinju da predvode ove koji su daleko ispred njih bili.
Mi nekada bili ispred, pogledaj ko nas danas predvodi. Ovi licemjeri danas na svijetu. On nas predvodi. Ove mafije nas predvode danas na svijetu. Pa to je bruka, braćo moja draga. Pa to je bruka, to je treba insan da plaće ko nas danas predvodi i ko su lideri zemalja na svijetu i muslimanski i nemuslimanski. Vidite da je sve zasnovano samo na interesu, na obožavanju čovjeka, na obožavanju banaka, na obožavanju korporacija. Danas vladaju korporacije u svijetu. Ove vlade su samo onako marionete koje igraju kako oni sviraju, razumijete? Nema, zato što nema tog božanskog sistema. Nema božanskog sistema, nema odgoja koji je dao poslanik sallallahu alaihi ve sellem, nema načina da oslobodimo ljude iz robovanja, ljudima u robovanje Allahu Đelešanu, kao što kaže onaj poznati ashab Rebaji radijallahu ta'ala anhu, kada ga jedne prilike perzijski vladar, kada su pregovarali, zaustavio i kaže, pa što ginete, bolan, pa nas ubijate, mi vas, pa zar nije bolje da prestanemo sa tim, evo mi vam nudimo mir, nudimo vam para, koliko god hoćete nudimo, samo nemojte vi islam propovijedati, da mi normalno živimo. Ovo njemu kaže Rebaji, slušaj ahbabu, pa mi nismo došli na ovaj svijet da ubijamo ljude, mi nismo došli na ovaj svijet da pravimo smutnju, mi nismo došli na ovaj svijet da ratujemo jedni s drugima. Pa ga pita perzijski vladar, a zbog čega ste onda došli? A on kaže, mi smo došli da izvedemo ljude iz obožavanja ljudima, jer postaju onda svi robovi, u obožavanje gospodaru svemira, kada postaju svi slobodni. Mi smo došli sa jednim zadatkom, da izvedemo ljude iz obožavanja ljudima u obožavanje jedinom Allahu gospodaru svemira, kada svi postaju isti i svi postaju slobodni. I mi smo došli da oslobodimo čovjeka min diqi dunja, iz dunjalučke tjeskobe, ila saatil ahire, i da ga uvedemo u ahiretsko prostranstvo, kao što se navodi u Kurani Kerimu, kao što se navodi u hadisma poslanika alejhi selam, samo džennet, pazite, džennet, kao što kaže se tamo, arduha ardus samawati wal ard, džennet je prostran koliko nebesa i zemlja, samo džennet. A će li džehennem? Koliki je onaj svijet? I čovjek iz ove tjeskobe, mi ga dovodimo u tu ljepotu islama, kao što kaže Ibn Tejmije. Šta mi može moj neprijatelj? Moj džennet je u meni. U meni. Nije van mene. U meni. Ako me ubije, postajem šehid. A jesi mi naškodio svaka ti čast. Čuj, ubiješ mi, šehid postajem. A šehid ko postane, kako kaže poslanik alejhi selam, ima šest odlika, kvaliteta i oni lijepi epiteta koje nema niko drugi. Čim pada prva kap krvi, kada ide na zemlju, svi mu se grijesi opraštaju. I Allah ga uvodi u džennetske perivoje. Dvije hurije ga čekaju, odmah ga uvode u džennet. Prva kap krvi. Drugo kaže, bit će oslobođen najvećeg onog udara, najvećeg problema, kada vrisnu, kada narod bude onaj pao, kada bude proživljen, kada bude smak svijeta, kada nastane haos, on će da uživa, on će to neće osjetiti. Zatim kaže poslanik alejhi selam, između ostalog, da nabrajemo sve, stavit ćemo Allah taž na glavu, tađul vakari, to je kruna časti koju će svi u džennetu gledati i podići glavu prema tim šehidima zbog njihove zasluge. A ta kruna će imati stotine i hiljade smaragda ili drago kamenje na sebi. A jedan taj kamen, kako se u hadisu spominje, el jakut, to je dragi kamen ili smaragd, taj jedan samo kamen, el jakute tu minha hajrun mine dunija oma fiha. A jedan taj smaragd je bolji, samo jedan, a ima i hiljade, na njegovoj glavi je bolji nego sav dunjaluk i ono što je na njemu. E jesi me unakazio što sam je šehidom napravio. E jesi me ponizio, svaka ti čast. Ti me samo čovjeku bolan daješ ove ljepote koje niko ne može doživjeti drugi osim poslanika, ljudi moji. Šehidi su jedini, evo stalno sad se govori o šehidu. I zloupotrebljava se to ime, da znate dobro. Šehid nije onaj koji ide da gine, nego šehid je onaj koji afirmira istinu na Allahovom putu i koji donosi istinu i pronosi istinu i zbog nje kad treba i svoju glavu, ono što je najvažnije, dadne. Mi danas nismo u stanju jednu marku dati, kao da nam srce čupaš iz njedara, kamo li daš život i sve ono na Allahovom putu. A ova prva generacija muslimana, zato i jeste evo spominjana i zato i spominjemo.
Svi bi oni bili zaboravljeni da oni su bili ovisni o dinaru i dirhemu kao mi i danas. Svi bi oni bili zaboravljeni da su mogli biti potkupljeni sa novcem kao što naši brojni danas bivaju pokupljeni od razni ovi sektaški učenja, vidite, po Bosni i Hercegovini, da imate ljude koji su počeli grlato da govore o tome, znaju da će sutra u džehennem zbog toga što ne vjeruju ispravno Allaha, što mrze i poslanika, što mrze ashabe, što psuju Hazreti Aishu. Gdje će oni steći sutra, da vam kažem? Znaju da je to džehennemska vatra, jer Allah Dželešanu u Kur'an i Kerimu govori o Aiši kao o časnoj ženi i poslaniku, ali selam, suprozi našoj majci. I ti kad nju napadaš, ti napadaš Allaha. A držite se dobro ko napadne Allaha. Taj na ovom svijetu neće biti miran, na ovom svijetu će vječno izgarati u džehennemskoj vatri. Ali za ovo malo šićara što Iblis protura nama po dunjaluku, vidite, mi se prodajemo, zato i određeni intelektualci, profesori koji govore protiv alima današnjice, koji su lavovi, koji su u 10. godini postali hafizi, koji znaju 6 do 10 hiljada stihova na pamet, da ne govorimo hadijske zbirke, koji jednostavno od mali nogu se predaju Bogu, i oni su sad osenili po nekim našim, vidite, ovim tipovima koji napadaju taj svijet. A to je bruka i sramota, to je znak da mi zbog malo onog šićara, zbog toga što će neko reći, e svaka ti čast, ti nisi ekstreman, mi ćemo dati izjave po novinama, mi ćemo pisati o njima, mi ćemo govoriti o tim lavovima i ponosu islama koji je Allah, gospodar svemira, dao tim ljudima koji nikad nisu prodali svoju vjeru, koji svjedočuje svoju vjeru svojim 80. i 90. godinama, kao što su svjedočili ashabi koji nikada nisu poklekli poput poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, kao što znate iz njegove biografije, to ste učili u mektebu kada mu bilo nuđeno, evo ti nudimo sve, samo ostavi vjeru, nemoj samo islam propovijedati. Daćemo ti najbolju ženu, daćemo ti bogatstvo, budi naš vođa, budi naš kralj. A šta on kaže? Tako mi Allaha, kada mi dali sunce u desnu, a mjesec u lijevu ruku, ja se ne bi odrekao onoga čime me Allah zadužio. To je naš poslanik. To je sila od čovjeka. Pogledaj na nas, ove gmizavce naše koji hodaju svijetom, koji predvode muslimane. Za ono malog šićara dunjalučkog on će predati i sebe i svoj din, kao onaj muftija egipatski, koji je onog čuvenog generala koji se zove Sisi, koga podržavaju i blisi, kao što je i on, vidjeli ste, onaj prodaje svoju vjeru i govori kako je sevap ubijati muslimansku braću i muslimane u Egiptu. Zamisli. Bolan, bolan, pa samo povrijeti jednog muslimana, bolje ti je dunjaluk sav različit nego jednog muslimana povrijeti, a ne ubiti ga, ljudi moji, bolan. Znači što znači ubiti muslimana? Ubiti muslimana! Pa zar ima išta? Išta teže i gore? Čovjeka koji Allahu u vjeru provodi. Vidjeli ste onaj jedan od ashaba kad je u borbi tamo poklopio jednog nevjernika koji je bio nevjernik, koji se bori protiv islama. I tamo ga mu poklopio i da ga sabljom udari, onaj kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Veli, ako kažem to, spas će se. Ova njega tresne i glavu mu sjeće. Sad ćeš ti meni muljat. Sad si bio ćafira, ti meni sad da ti se spasti. Onda kad je došao poslaniku ali islam, kaže mu Allahu poslaniće, ja sam onoga idolo poklonika poklopio, on meni onda la ilaha illallah. A njemu poslanik alejhi selam kaže, kako navodi Buharija i Muslim u svojim redostojnim zbirkama, kaže, teško tebi kada la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah dođe na sudnjem danu, kako ćeš odgovoriti na to? Ti si ubio čovjeka nakon što je izgovorio la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Idolo poklonik bio, možda je on svjesno proučio, a možda je samo da se spasi. Nikad prije toga nije izgovorio Allahovo ime, braćo moja. Radio protiv islama. I kaže, toliko je alejhi selam govorio, kako ćeš sutra odgovoriti Allahu nakon što dođe la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah bude svjedočilo protiv tebe. Ovaj ashab kaže, toliko mi je bilo teško da Bog nam dotad nisam primio islam, da sam tek tada primio islam. Tako mi je bilo teško. Šta mu je alejhi selam rekao? Za jednog idola poklonika koji je izgovorio la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. A šta reći na ove naše ljude koji klanjaju, vidjeli ste u Egiptu, na Rabiji tamo, a oni pucaju po njima, Allahu Ekber. Ljude koji klanjaju godinama, na kojima se vidi znak od sežde. Šta mislite?
kako će odgovoriti sutra taj egipatski muftija i brojni i drugi, oni sa čalmama na glavama koji su islam živjeli onako kako odgovara i Blisu i Sisi i ovim ostalim Bašaru Asadu kojima danas odgovara taj islam. Zato, braćo moja draga, mi se nalazimo u vrlo teškom vremenu, turbulentnom vremenu kada se vrlo teško snaći. Imate predaju kojima se kaže doće takva iskušenja da čovjek neće znati šta da radi, pa ni pametan se neće moći snaći. Tolika su iskušenja. Ali u tom iskušenju, u tom jednom tunelu mračnom, nama je Allah poslao, bolan ljudi, ne baterije, poslao nam reflektore. Reflektore, bolan! Pa ima li išta da sija kao kuransko svjetlo koji je nazvani nur? I Allah koji je nur u semavati val ard. Nijedna hidrocentrala ni termoelektrana ne može dati više nura nego što je Allah daje svojim bićem preko Kur'ana i Kerima i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i osvjetljava na svaki kutak našeg života. Razumijete? Zar može neko posvjetliti i osvjetliti bolje nego Allahov nur koji on dao i da tačno uspiješ na ovome svijetu i sutra u kaburu i prekosutra na sudnjem danu? Jer ovi što ti nude, pazite, vidjet ćete šta će da bude. On ti nudi samo za ovaj svijet. Pogledajte ove fakultete, što god studiraš, onaj tamo, menadžment, onaj, samo da utrpa robu, onaj, a što? Pa samo za dunjaluk. Ko to utrpava nama džennet, bolan, ljudi moji? A džennet je jedini spas, džennet je vječno. U njemu se vječno živi, nema umiranja, nema, razumijete, tamo pljuvanja, nema bljuvanja, nema povraćanja, nema fiziološke potrebe. Ona ide kroz noj, brate moji, onda onaj kroz noj ti je fiziološka potreba, ona miriše na miris miska. Eto, tako ti je u džennet fiziološka potreba. Kroz noj ide i miriše mirisom miska. Čime mi mirišemo ovdje? Još se ne mirišavamo toliko, bolan. I pogledajte, svi fakulteti, univerziteti, škole, koleži, samo rade na tobe da nam popune ovi malo trbuha iz stomaka i da nam malo nabave auta i da nam malo kućica naprave, bolan. A ko pravi nama kuću, bolan, sutra u kaburu? A tamo se duže zadržavamo, pogledajte. Od Adem alejhisselama, njegove žene, Hazreti Have, sve do današnjeg čovjeka, svi su u kaburu, nema, niko još nije tamo ne sjedi pa ne čeka nas po džennetu ili džehennemu. Svi su u kaburu i moraju biti u kaburu do dana proživljenja. To su milioni, milioni, milioni godina. Vidite, gdje se više živi, ovdje na ovome svijetu ili u kaburu? Pa daleko više u kaburu, braćo moja draga. Imate djedu, kad je preselio prije 34 godina, 50 godina, vidite. Više leži u kaburu nek što je godina živio, na primjer. Pradedo i tako dalje, 200 godina. Vaši preci koji su živjeli, ne znam kada. Koliko ima već desetljeća ili stoljeća da su oni već u kaburistanu. Znači, Kaburistan je daleko veća domovina nego što je Amerika, Britanija, BH, Srbija, Hrvatska, Afganistan i Pakistan. Najveća domovina je Kaburistan, zapamtite. Najveća. I svi u nju moraju. I onaj Amerikanac, i onaj Kosovar, i onaj Albanac, i onaj Danac, i ovaj naš fini Bosanac, svi moraju doći tamo. Tio ne htio. Da vidiš, ne treba ti viza, ne trebaš ti puno papira ganjati. Samo je dovoljno ti Allah uzme dušu i odmah dolaziš spakovan tamo bez ikakvih problema, ali onda, Boga mi, kad dođeš tamo, onda ti traže, tek kad legneš dole. Jer si naselio sad novu domovinu, šta si donio za tu novu domovinu? Imaš li papire za nju, ahbabu? Imaš li novac, koliko ćeš ležati dole, ahbabu? Nema ležati ni nako. Daj sad koliko si ponio sredstava da ležiš dole. Jer treba ležati godinama dole, braći moja draga. A šta mi spremimo samo ovdje, vidjeli ste? I što ulažemo, samo u ove kuće ulažemo. Što ulažemo, samo ulažemo u ovaj materijalni svijet. Ama ljudi, pa znate li vi da je dole dulji život? Trebamo dole biti. E zato poslanik alejhisselam nas uči kako treba da živimo i za ovaj svijet, kako treba da živimo i za onaj svijet, a posebno kako treba da živimo u ovom međusvijetu koji se zove Berzah. Berzah. I u njemu treba živjeti, ljudi moji. Poslanik alejhisselam kroz brojne hadise opisuje da će tamo ljudi da žive, da će se obilaziti, tamo imaju sjela, prijela, razgovor, druženja, kao i kod nas ovdje. Samo što mi to ne možemo da živjeti. Te ćemo vidjeti kad umremo jednoga dana. Pa vidjeli ste kako poslanik sallallahu alejhisselam objašnjava, kaže, kada vjernika mu'mina spuste u kabur, njemu se rastupi kabur koji nama izgleda vrlo uzak, vrlo tijesan, vidjeli ste, 2 metra bez geometra, što naš narod kaže, ali kad spustimo, kaže vjernika, Allah mu dadne da se rastupi onaj njegov kabur, sve do otle dok njegov pogled dopire. Allahu ekvar, vidiš čerine. Zato onaj rebi kaže, mi smo došli da čovjeka iz te tjeskobe
pozovemo u seatul ahire, prostranstvo ahiretsko. Pa prije samog ahireta Allah nam daje prostranstvo u kaburu. I ti misliš kad se spuste ljudi u kabur da je ono malo kabura što imaš. Ako si vjernik, Allah ti raširi te horizonte i nema niko pogled kao ti, nema niko takve porce kao ti što možeš imati u kaburu. A nevjernik, nevjernik, njemu Allah i ono što ima malo dva metra bez geometra, vidite kada ga spustimo, ništa ga ne pritišće toliko. Ali, kaže, bit će pritisnut da će mu kost kroz kost prolaziti, kako navodi Allahov miljenik i poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, u vjerodostojnim hadisima. I naš poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, vodi, braćo moja, kroz sve svjetove, ne samo ovaj mračni dunjalučki svijet, ne kroz ovaj malo svijet koji šeitan obasipa svojim bakšišima i nekim, vidjeli ste, dunjalučkim malo onim hedijama. On nas vodi kroz ovaj, vodi nas kroz berza i vodi nas sutra u onaj svijet i daje nam tačno recept šta treba da radimo, kako treba da gradimo, kako treba da dišemo, kako treba da pišemo. Ma sve je jasno rečeno, braćo moja. I onda, otkuda mi da možemo da lutamo? Vidite, evo ljudi, imaš mnogi narodi u svijetu, od židova preko kršćana, koji su na neki način mnoge stvari dobro postavili, zavaljujući svojoj pameti. Mi imamo pamet kao što oni imaju tu pamet, a imamo povrh toga ono što oni nemaju. Imamo Allahovu čistu, nepatvrnu, originalnu, nefalsificiranu objavu koja se naziva Kur'an i Kerim i čisti, nepatvrni sunnet Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. I on ispred nas. Pa onda kad to vidiš, onda ne možeš da vjeruješ. Znači, mi manje činimo i radimo nego što oni rade. Ti kad pogledaš neke kršćane na zapadu i druge, vidiš da su u islamu više one uradili nego mi. Kad pogledaš, samo nemaju imena muslimanska. I nemaju, ne izgovaraju šehadet. A nešto im je bliže, puno toga im je bliže islamu nego kod nas, nažalost. Zar može neko da bude precizniji nego mi? Zar može neko? Ja znam za vrijeme rata dolazilo humanitarne organizacije iz islamskog svijeta. Meni zemljski muftija kaže da je Boga ti organizira jedan sastanak sa ovim humanitarnim organizacijama. Koliko će muftija? Kaže u 10 sati. Rekao, muftija, ako hoćeš da počnemo u 12 sati, onda da najavim u 10 sati. Kaže, kako? Pa sve muslimani. Ama muftija, vidjet ćeš ti. To su muslimani, oni naši za inšallah. Sve u nas može onako, hajde, inšallah. Ako hoćeš da bude u 10 sastanak, da ja najavim u 8. Kaže, ne, u 10 ćemo početi, u 10 najavim. Dobro, muftija, bojim se da nećete biti nikoga. I stvarno ja najavio u 10. 30 je bilo tada humanitarna organizacija. Islamski. Najavio u 10 nema nikoga. Samo muftija i ja u kancelariji. U 10 i 15 prvi dolazi. Pola 11 drugi, u 11 treći. I tek oko podne se sabrali većina njih. Evo, pogledajte. I sad ti hoćeš da predstavljaš islam, bolan. Pa Japanci kad su precizni od tebe, pa bruko moja, šta onda hoćeš? Su Japanci, a to je precizniji, a oni nemaju Kur'an koji vodi, oni nemaju 5 dnevni namaza, vidjeli ste, tačno se zna kada se klanja, ako nisi imao sat, bilo je sunce i tačno gdje je sjena naša, tada se klanjalo. Potom ti Allah kaže, budi precizan, babu. Ne smiješ biti neprecizan, nema doći u 11, a u 10 zakazano. Kod nas je tako, inače, po svijetu, bili smo na jednoj konferenciji, u 9 zakazano, u pola 11 krenuli. Pa ne može, ljudi moji, ban. Ko je švabo precizniji od nas, onda je to bruka. Ili ja u Tunisu dok sam studirao, razumijete, tamo na magistarskom i odem ja po jedan papir i ona mi kaže dođi sutra. Živ ukra, inšallah. Hoj dobro, ja sutra, ko bit će sutra. Ja dođem sutra, kaže, nema onog što potpisuje. Dođi prekstra. Ja prekstra, dođem, kaže, nema onog što udara muhur. Ima onaj što potpisuje, ali nema onaj što udara muhur. Dođi, ne znam, tamo nakon vikenda. I tako ja mjesec dana, umjesto da čitam, bolam, da radim, ja došao da čitam i da učim, bolam, da nešto naučim o islamu, ja sad moram mjesec dana po tramvajima, busovima, gradskim, po onoj užarenoj vrućini, po onoj gužvi, razumijete, mjesec dana, za jedan papir koji se, vjerujte, u Njemačkoj za minutu izvadi, u Japanu za 3 sekundi, Allahu ekber, i ti izgubiš mjesec dana, i kažu, mi smo muslimani, koji muslimani, bolam, on nas tako učio, Allahov poslanik i miljenik, sallallahu alaihi wa sallam. Jedne prilike kada je dogovorio sa onim mladićem, vidjeli ste, u redostavnom hadisu se spominje. Samo nije rečeno koliko, kaže poslanik, ali je se nam ga čekao 3. Neki kažu 3 sata, neki 3 dana. Poslanik, ali je se nam došao i konta, ona je možda zaboravio, ali on došao na vrijeme. To je naš poslanik.
To je poslanik discipline, reda, ljepote, jer je islam ljepota. Kakva je ljepota ako ti ne dođeš? Kakva je ljepota ako ti slažeš? Kakva je te ljepota ako ti ubijaš? Kakva je ljepota ako ti mrziš? A pogledajte našega poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zato je Allah dželešanuhu, koji i njega zna, sve nas koji zna jedino šta se na ovom svijetu stvarno dešava, šta je rekao za njega: lekad kana lekum fi rasulillahi usvetun hasene. I to je upravo moto našeg večerašnjeg predavanja. Našem poslaniku, pazite, vidite, nije rečeno vi u Šefiku, a? Ne. Vi u vašem poslaniku imate divan uzor i primjer. Poslaniku. I onda njega slijediš, u njega gledaš i možeš da budeš na ispravnom putu. Čim njega ne gledaš, ne može. Gledaj u mene, proflaćeš. Jer ja moram negdje zglađat. I ti ćeš odmah zglađat sa mnom. Zato nema ovo kod nas, vidjeli ste. Sad u svijetu, ona je u pravu, vidjeli ste, svi trešću, svi za njim trčemo. Za kim bolan? Samo da trčiš za Allahovim poslanikom, alejhi selam, razumijete? Nema ni za kim drugim bolan, jer čim je on čovjek od krvi i mesa, čim njega Džibrile nadzire, on će negdje da fuli bolan. Nemojte, ljudi. Samo možemo da slijedimo onoga ko slijedi ispravno Allahu dželešanu u vjeru i onoga ko slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tada on ne može da pogriješi, tada neće pogriješiti. Sve ostalo su greške koje mi danas činimo i zato nemamo pravo na to, kao što vidite. Jer svak će imati svoj rezon, kao što su imali i Hazreti Alija, Hazreti Muavija, kad su kobili jedan i drugi iskreni vjernici, jedan drugi nikada nisu iznevjerili vjeru, niti iznevjerili islam, ali pazite kako dođe do sukoba, zato što su potrijebili svoj ištihad, svoje mišljenje. Ja sam u pravu. Ja sam više u pravu. Evo pogledajte da ovi fitneta u svijetu kod nas i danas u muslimanskim zemljama. Svi su u pravu, pogledajte. Koga god vi intervjuirate, pitate, svi su u pravu. Zar mogu biti svi u pravu? Šta kaže Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu? Kada ne budete se složili, kada se raziđete, vratite se Allahu i njegovom Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam. Dakle, vratite se na Allahovu knjigu i razbijte svoju brigu i vratite se poslaniku alejhi selam, sunnetu, uzmite njegove hadise i vidite gdje je pravi put. To mi danas ne činimo, braćo moja draga. Vidite, mi smo postali danas vjernici, ne Allaha dželešanu, nego obožavaoci svojih glava, svojih mišljenja, svojih učenja. Vidjeli ste? Nema veze što je on u krivu, a on i dalje obožava tvoje učenje. U islamu nije tako. U islamu se samo gleda istina. I nema veze odakle je dolazila. I u islamu se gleda istina i pravda. Nema veze odakle je dolazila. Zato je Hazreti Omer, čija džamija nosi ime, jel tako, ovog plemenitog čovjeka, kad se posjetimo na njega, kad je bio halifa, a jedan od namjesnika u Egiptu, čiji je sin, naravno bio babin sin od tog namjesnika muslimana, pa ga je kršćani pobjedio u trci, jedan od kopta koji ga je pobjedio, ovaj njemu musliman udario šamar zato što su kršćani bili manjina, a ovi su naši muslimani u Egiptu bili većina. I pobjedio ga kršćanin i on njemu šamar zveknuo. I normalno ovaj ga prijavio Hazreti Omeru halifi. I Omer poziva obojicu, dođite ovamo. Kad su došli, šta je bilo, kad su ispričali, ovaj kaže, ti si pogriješio, se udario šamarom čovjeka, kršćanina, e sad ti fino, kršćanin udari ovome šamar, ali isto onako kako i on tebi. Ne više, a nemoj ni manji, nego zvekni ga tačno kako on tebe zveknu. A ovaj sad kaže, pa nemoj, pa... Kaže, nema druge. I morao je kršćanin da muslimana opali dobro šamarom da bi zadovoljio tu pravdu. Pogledajte te pravde. Zamisli sad kod nas, recimo tamo u nekom manjem entitetu, da tako presuđuju. Da tamo, iako su muslimani ili bošnjaci, manjina, da presude ovi. Nema to nigdje, volno. To samo imaš u šerijatu lijepom, samo u islamu, samo ono kod onoga koji slijedi Allahovu vjeru, koji slijedi sunnet poslanika, ali i salam, kao što kaže poslanik, ali i salam, kad je jedna žena ukrala i onda hoće, treba ruku da je osijeku, oni dolaze tamo, normalno uvijek veze se hvataju kao i kod nas i onda preko koga će, najbolje preko Usame ibn Zejda ibn Harisa radijallahu talanuma, njegov babo je bio oslobođeni rob koji je alaihissalama štitio u Tajfu, sjećat se, to je bio Zejd ibn Harisa radijallahu talanum. A njegov sin Usame ibn Zejd, koga je alaihissalam volio, pazite, ali to je bio dijete od oslobođenog roba. Zejd ibn Harisa gotovo nije znao svoga babu jer je bio oslobođeni rob. Ali njegov sin, vidite, sad postaje vojskovođa svih muslimana. Ebu Bekr, Omer, Osman i svi drugi su bili u njegovoj vojsi i šalje ga na Perziju prije nego što je alejhisselam preselio. Iza toga je preselio, nije bitka neodigrana, poslao ga je kasnije Hazreti Ebu Bekr radijallahu talanu sa 17 godina. 17 godina. Dakle, imao je povjerenje u njega, vidio je njegovu sposobnost, srčanost,
lijepu inteligenciju i njemu je povjerio čitavu vojsku protiv silne i velike Perzije. I onda su znali da on ljubimac poslanika, ali se ga volio zato što je bio pametan, fin, uljudan momak. I onda su trčali njemu, daj bogati ti da ovu našu mahzumiju iz plemena Mahzum koja je ukrala da je ti nekako pokušaš kod Allahog poslanika, ali se nam izvuć malo mu reci, nemoj ja Resulullah, pa nemoj ruku osjeć. I onda je on došao u Same, oni ga molili, nije mogao odbiti, onda kaže Allahov poslaniče, mene su zamolili, ja moram ti prenijeti ono što su zamolili. Da eto njoj ruku ne osjećaš što kaže poslanik, ali se nam. Tako mi Allaha, da je moja kći Fatima ukrala, ja bi joj ruku osjekao. Ne bi tražio da vi sjećete. Ja bi joj ruku osjekao. Zato su uspjeli. Zato su dženetlije. Nema kod njih mita i korupcije. Nema kod njih laži. Nema varanja. E tu je generaciju odgojio poslanik alejhiselam. Ali mogao je odgojiti zato što je on bio u svemu prvi. Lakad kana lakum fi rasulillahi usvetun hasene. Vi u vašem poslaniku imate taj pravi primjer. Taj pravi primjer. Braćo moja draga, taj poslanik sallallahu alejhi ve sellem i danas među nama. U našim sjećanjima, u našim knjigama, pogledajte. Allah je dao da imi narod koji se zovu Bošnjaci, evo vidite mali narod da imamo prevedene sve poznate hadijske zbirke. I malo prije imam napomenuo da ja sa jednim kolegom već radim evo par godina na prijevodu Muslimovog sahiha, to je još ono što nam je preostalo. Uglavnom ove sve kutubu site, dakle su prevedene ovi šest najpoznatijih hadijskih dijela. I ovih dana, naravno, odnosno ove par mjeseci će izaći, mi sad pripremamo, rade recenzenti, lektori i ostali, da ovo djelo prevedemo kraju i ona će imati negdje preko 5000 stranica, 8 velikih tomova, 8 velikih knjiga u kojima je saznan kompletan šarijat, hvala Bogu. I nama je drago da mi možemo to da predstavimo. Jer mi da govorimo protiv drugih, kao što znate, samo izazivamo neku vrstu smutnje. Mi treba da predstavimo našim ljudima djelo koje će biti odraz onoga što voli Allah i njegov poslanik, alejhiselam, a djelo kao što je Sahih Buharije i Muslima su najvjerodostojnija i najautentičnija djela nakon Kur'ana i Kerima pod nebeskim svodom. Razumijete? Jer zato što je Muslim, recimo kao i Buharije, od 300.000 hadisa koji je znao na pamet, 300.000 hadisa, možete misliti koje je to more hadisa, od toga 100.000 hadisa su bili vjerodostojni. Od tog broja vjerodostojnih hadisa on je samo nekoliko hiljada izabrao. Znači, od onih najljepših, najfinijih, najsvježijih jabuka, on je izabrao one koji su još najljepše, ljepše od ljepših i nama dostavio. I mi takva djela danas možemo, hvala Allahu, i na našem jeziku da čitamo. I zato niko neće moći sutra pred Allahom Dželešanuhu se pravdati da nije mogao da nauči pravu vjeru. A vidite šta nam se dešava. Čak i naši evo vjerski čimbenici, mi koji nosimo te titule, malo čujete onaj lažni hadis spomenuo. Ja vidim tamo na Facebooku, vidim na internetu, vidim u novinama, vidim u štampi, vidim u udžbenicima. Ljudi lažu na poslanika, alejhiselam. Ja gledam kako ćemo se mi pravdati sutra Allahu Dželešanu, kako ćemo stati pred poslanika, alejhiselam. Ako nismo znali da je to lažni hadis, znači da smo bili lijeni da to malo potražimo. Ako tebi nije poslanik, ali se vam bio pitan, pa ti saznaš šta je njegova riječ, a šta je laž na njega, teško li se tebi? Znači, ti nisi uopće mario za tim što si izgovorio poslaniku, ali se vam. A ako si znao, a to izgovorio, e onda se tek drži dobro. Znači, znao si da je laž, pa si još izgovorio. I ovo imate stalno, ja gledam, po udžbenicima čak i islamske nauke imate lažni hadisa, nažalost. Kako to može proći, ja to ne znam. Znači, niko ne vodi računa. Da li je to uistinu Allahov poslanik alejhiselam rekao? Vidite, čitave teorije se kod nas izvode, čitave studije se prave na lažnim hadisima. Na ono men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu, leulake lema hlaktu leflake, sve su hadisi koje sve ulema, konsenzus islamske uleme je proglasio lažnim. Nikada to poslanik sallallahu alejhiselam nije izgovorio. Ali ti to vidiš stalno. Kako ćemo dati dževab Allahu dželešanu? Zato nam nema napretka, braći moja draga, ako mi lažemo na alejhiselama. Ako nesvjesno lažemo, nije dobro. Ne možemo nesvjesno lagati. Mi moramo izgovarati samo ono što je ispravno, što je iskreno. Zato Allah Dželešanu, vidjeli ste u Kur'anu Kerimu, kaže kul hatu burhanekum in kuntum sadiqin. Reci, dajte burhan, dokaz, argument, ako je istina to što govorite. Evo, vidite kako Kur'an poziva. Nema veze ko je u pitanju. Ne musliman, ne znam, musliman,
bilo kojoj sekti pripada, on nešto kaže, bujrom iznesi, iznesi fino, iznesi. Iznesi da je iša nečasna, radi Allahu, da iznesi nam argument. A ti imaš Kur'an. Prema tome, Kur'an kad nešto kaže, gotovo je svima da stanu i da ušute, ko mumije, razumijete? Prema tome, moraš imati argument za to. Kažeš da nije ovaj Kur'an savršen što mi danas učimo, nego samo da ga Hazreti Alija nosi i pronosi i on ima i skriven imam će ga donijeti. Daj nam argument da je stvarno Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, samo to Aliji kazao da niko drugi nije znao da sahaba, da nam ponesi. Ispada mi Bibliju slijedimo, znači nije ispravan Kur'an, evo mi danas Bibliju slijedimo po ovim nekim sektaškim učenjima. I zbog toga treba biti vrlo oprezan, braćo moja draga, u ovom vremenu, vaktu i zemanu, kada vidite ima pravo ko hoće da piše. Skrivaju se za razne imena, od onih hajvanskih, preko insanskih, vazemelskih, neki imena, i onda oni onaj, ubacuju stvari, normalno ovi koji su naivni muslimani, oni to preuzmaju. Najgore je što mi, koji prenosimo vjeru, preuzmemo takve stvari i onda je širimo dalje. A Islam je kristalno postavio sve stvari. Zato u nas ima sened. Ono što nema ni jedan drugi narod, ni jedna druga kultura i civilizacija. Mi smo pretečna ove naučne valorizacije. Danas se tek piše, vidjeli ste, onaj bilo koji studij, bilo koji diplomski rad, bilo magistarski, doktorski, na temelju fusnota, na temelju literature. E tako je ovdje kod nas sened prije 1400. godina od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su počeli ljudi prenositi. Čovjek pouzdan od čovjeka i tačno se zna ko je prenio od koga. Nema da kažu ono priča se, govori se, izgleda, moguće. Nema to u islamu. U islamu je sve jasno, čisto, napatvoreno. Šta kaže jedan od velikih pjesnika, Ebu Zejd el-Faqih, a neki ove stihove pripisuju Hazreti Šafi radijallahu ta'ala anhu, poznatu imamu u fiku i velikom imamu u hadisu, koji kaže kullul kelami sivel kur'ani zendekatun. Illa l'hadise wa illa l'fikha fi d-dini. Vela ilmu ma kane haddesena wa ma siva zake vasvasu šajatini. Vidite kako lijepo imam Šafija kaže sve osim Kur'ana, osim hadisa i fikha, sve je to zendaka, nevjerstvo. Znači sve drugo te može odvesti u nevjerstvo praktično. Ako nije zasnovano na Kur'anu i na sunnetu. Vela ilmu ma kane haddesena, a ilom je ono što se kaže haddesena, prenio nam je taj, ali pouznani nema, neko tamo prenio, nego ta što se zna, Čamilović od Ramizovića, Čamil poznat kao pouznan, siguran, nikad nije petljao, nikad nije lagao, znao se i babo, svi muhadisi znaju za svakog Buharija, znao za svakog svog onoga prenosioca koji je prenosio od njega sve detalje, čak i njegovog intimnog života. I nije tio privat hadis ako on sa svojom ženom zakuhavao u onoj brašnoj postelji. Odmah nije privatio. Znači, ovamo glumi finog čovjeka, sa ženom se svađao u postelji, od njega nije tio da primi hadis. Vidjeli ste, donosi od čovjeka, želi da primi hadis, pouzdan alim, ali ovaj konja hvata i nije mu u zobricu stavio zobi, a uhvati konja. Ovaj kaže, pa gdje ti je zob? Kaže, pa kako bi ga uhvatio da ga nisam prevario? Kaže, Allah imane ta babu, imene ćeš ti prevariti. Kad ti konja prevario, imene ćeš ti. I nije mu tio primiti hadis. To su bili, dakle, kriteriji preko koji su ljudi vjeru htjeli saznati onakva kakva zaista jeste. I Allah je dao da mi danas imamo, hvala Bogu, provjerenu literaturu na koju se možemo osloniti, braćo moja draga. I nemojte dozvoliti sebi da ovo vrijeme koje mi provedemo u našim lijepim džamijama, dolazeći, jer treba žrtvat ljudi, vidjeli ste na sabah doći rani, treba žrtvat, treba ostaviti onaj, onu mehku, finu, toplu postelju, pa u zimskom periodu izaći, potići do džamije. Nemojte kad to utrošimo lijepo toliko da prinesemo sad zbog neki, ovako vidite, ovi učenja razni koja devalviraju pravo islamsko, izvorno, originalno učenje, da to bacimo u vodu i da sutra dođemo na sudnji dan. Allah kaže, džehennem, ne doti Allah. Pa šta smo radili na ovom svijetu? Ako već vjerujemo, dolazimo u džamiju, dajte nam vjera bude prava, braćo moja draga. Isto ako vi koji radite, hoćete uzeti falsifikovan novac ili sumnjiv novac, nećeš, gledaš tačno da bude siguran novac, tako i ovo. Ako vjerujemo, dajte vjerujemo sigurno. Braćo moja draga, nemojte ulaziti u rizik, kao što meni dolaze ljudi. Možemo mi, kaže, ima neka, pojavila se grupa, možemo. Ama ljudi, ostavite se grupa, volan, pa držite se džemata, volan. Džemata se držite, volan. Držite se džamije, to su naše grupe, volan. Držite se Kur'ana, držite se sunneta poslanika, ali islam. Sve ono što je nastalo poslije, nema poslije islama. Sve ono ostalo što je poslije, to je nakalamljeno, to se ne broji. To je strano tijelo u ovom islamskom tkivu i organizmu. Jer ono samo što je Allahov poslanik, ali islam, donio. I prva četvorica pravednih halifa,
To je šerijat. Sve ostalo se ne zove šerijatom. To moraš nazvati adetom bosanskim, maglajskim, sarajevskim, tešenskim, nazovi ga kako hoćeš. Ali ne zaboravite, Allah samo prima islam. I to onaj koji on objavio. Ne prima ni američki islam, ne prima ni saudijski islam, ne prima ni bosanski islam. Tako mi je Allah. Samo prima islam koga je on objavio preko svoga miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A vidjeli ste kod nas kakvi sve islama nema. Imaš jedno tumačenje, vidjeli ste pokrivenu ženu na jedan način, vidjeli ste ono drugu koja je više izazovno pokrivena nego što je pokrivena. Ona više izaziva nego one što prođe u suknjici, razumijete? Je li to pokrivanje, abab? Čije to je islam? Sarajevski, maglajski, njujorski, vašingtonski, koji volan? Razumijete? Ne može volan, pa zna se ako je pokrivanje, onda je pokrivanje. Ako si musliman, onda se zna. Klanjaš pet vakata namaza, redovan si u tome, postiš mubarek Ramazan i sve ostale stvari. Nema, razumijete, jedno radiš drugo, čim radiš tako, onda ti imaš nečiji drugi islam. Jer čim ti kažeš može i ovako, onaj kaže može i onako, onaj kaže može i ovako, onaj kaže možemo mi sad proglasiti neko naše dovište i tamo malom čabom. E, Boga mi, doćeš ti tamo gdje treba, pa će te Allah pitat, gdje ti je mala čaba spomenuta u Kur'anu i Sunnetu? Ko ti je dozvolio da proglašavaš neko dovište malom čabom? Ko ima pravo na to? A šeitan upravo to radi. Jer neće šeitan vama krst postaviti preći, ajmo mi tamo. Nego postavi nešto ovako polu zvijezdu, polu mjesec. I onda navlači ljude, a mi kažemo, aman, ovo je fino, ovo je dobro. Samo da ne bude kako je alaih salam radio. Samo je to bitno. Jer šeitan je bitno kad te ne može odvojiti od vjere, makar te odvoji od poslanika alaih salam, od njegovog pravog sunneta, od čistog sunneta. On tebe ako ne može ovaj pravi sok, on će te bar odvesti tamo, nećeš alkohol, će ti bar ubaciti sok, nešto ružno, nešto za udara. Samo eto da ti pokvari ono raspoloženje. Nećeš alkohol, ali ćeš dobiti za to neko piće koje nije u redu, razumijete? On to sastavlja. On ima svoje laboratorije posebne, a pomažu mu i ovi razni lideri svijeta, razne ove organizacije koje rade na tome da fino zapakuju srede, dotjeraju da ti onda fino smjeste i ti svjestano ko ti još muslimani. Vidjeli ste kako se ljudi još hvale onaj po tome, kako govore da oni to rade, kako oni ibadet čine. I onda te sutra poslanik alejhiselam vidi i kaže, čekaj, koji ibadet? Zato ste vidjeli u hadisma ih se najavljuju i u predanacima sudnjega dana i kaže se da će prvi poslanik alejhiselam doći do svog havda. To je izvor, ogroman izvor kod današnjih dunjaluk što ima, razumijete? Vode tako lijepe, slatke, pitke koja je bijelja, kao što znate, kako je navedeno tamo, onaj u poređenjima, i slađa od meda i bijelja od, ne znam, šećera i šta sve nije, vidjeli ste. I onda kaže, kad dođe tamo, nema njegovog umeta, mnogi ljudi nema. Pa kaže, oni su u džehennemu. Kaže, kako u džehennemu? Pa kaže, e moj, Muhammede, reće mu Allah, oni su nakon tebe uveli razne devijacije u tvoju vjeru. Upravo to. I on sad, on ima iznad poslanika alejhi selam. Znači, poslanik alejhi selam nije znao vjeru nam sprovesti, sad mi znamo putem razni ovi, vidjeli ste, naši svečanosti koje mi proizvodimo, radimo i u tome nalazimo neku, mi možemo kao Bošnjaci da kažemo, svaki naš ovaj potez u Bosni može da bude naša nacionalna proslava i neki ponos. I to je radio, recimo, Hasan Kjafija Prušćak u njegovo vrijeme i veliki brojni muslimani u to vrijeme, kada su na neki način skupljali se na Evatovici, a ne zbog dovišta i zbog nekih silnih čuda koja se tamo prave, nego da pokažu svoju snagu i silu drugima. Po 100.000 muslimana na konjima, sa sabljama, pokazivali su svoju nacionalnu jačinu i snagu. Razumijete, i kad naiđe namaz, on klanja, isto ko što bi mi na bilo kojem skupu, ako je politički skup, kad bude namaz, mi ćemo da ga klanjamo. I nećemo to sad proglašavati, taj politički skup ili nacionalni skup, nekom vjerskom, posebnim ibadetom. Nego taj svaki ibadet mi činimo i kad bilo koji skup radimo, ti kad radiš na njivi, kad je vrijeme namaza, ti ga klanjaš. Pa nisi otišao da obožavaš dole njivu, jel tako? Nije to dovište na njivi, nego ćeš ti da klanjaš namaz, to je nešto drugo. Ali kod nas je to pretvoreno, vidite, u ibadete. I razne druge stvari koje se, evo, onaj, na neki način izmišljaju raznim drugim, kao što vidite, povodima u našoj lijepoj zemlji. Pa ja samo želim da upozorim, da imamo, da vodimo računa o tome. Allah je dao danas, dakle, te provjerene knjige koje možemo čitati i one da nam budu filtere. Filteri. Ja sam, vjerujte, dok sam bio u medresi na fakultetu, čitao ono što sam ja mogao iz Kur'ana, stalno čitao u prijevodu Kur'an i što god je bilo hadijski djela, tada je vrlo malo bilo. Od Jakub Efendije Memića i ona poneka knjižica
i Rahmetli Čolića što je preveo nekada Rijadu Salihin, na šapilografu bilo štampano, to su naši imami koristili pa sam ja kopirao sebi i onda sam iščitavao te hadise. Pa kad god dođe neka ideja, ja je proturim kroz te hadise onako u glavi. I odmah ja kažem sebi, ovo je u temeljnom islamu, ovo nije. Nisam bio nikakav alim, nisam bio posebno učen, vi znate šta može jedan momak s medresom da zna i s fakultetom dok je bio na fakultetu. Ali mi je to bio, pazite, filter. I mi tako moramo imati filtere. Ali filteri moraju biti dobri, jer ako slav filter uđe otrov jarane, pa se otrova. Šta je poslanik, ali sam rekao Hazreti Omeru, kad je vidio jednu strancu te vrata, on čita negdje našoj strancu te vrata i počeo da čita, a njega pita poslanik, ali salam, Omere, šta ti je to u ruci? Kako prenosi Ebu Jala el Mufsili u svome musnedu. Hadis je ocjenjen kao vjerodostojan. Kaže, Omere, šta ti je to u ruci? A Omer kaže, Allahov poslaniče, ovo je stranca te vrata. Je šala, stranca te vrata. Poslanik, alejselam, kaže, Omere, tu stranicu te vrata baci za vrata. To je u mom prijevodu, nije tako rečeno, nego u tom smislu je kazano, suština je ta. Omere, ostavi tu stranicu te vrata. Ostavi. Znači, skloni je. Ne čitaj je. Jer tako mi Allaha, da je Musa, alejselam, sada živ, mene bi slijedio. Nema te vrata nakon objave Kur'ana. Zatim u te vratu, Inđilu i Zaburu je došlo do promjene falsifikata i ti ne znaš šta je ispravan ajet, šta nije ispravan ajet. Samo je Kur'an ispravan. Prema tome nemaš pravo ni to da čitaš. Dok ne ovladaš Kur'an i Kerimom. Kod nas čitaju, vidjeli ste sve. Ko sve ne objavljuje tekstove na Facebooku, na internetu i nema tu, nema filtera, braćo moja draga. Da bismo mogli pročistiti taj otrov koji nam se nameće sa strana, jer ne znamo je li otrov ili je lijepa hrana, moramo imati filter koji će dobro, razumijete, onaj proturiti te stvari, dobro očistiti ono što nije u redu. Mi to možemo jedino putem uleme, putem pravog znanja, putem pravih knjiga i meni je evo drago da možemo naravno ponuti pored ti sjajnih knjiga koje su izašle do sada i ovu Muslimovu zbirku hadisa koja izlazi ako voda za 2-3 mjeseca na onaj pred naše čitaoce. I evo na kraju samo da kažem, jel da mi smo oduljili, nismo Mubin efendija, onaj da kažem onaj nešto i ovoj posljednjoj knjizi koja je izašla ovdje i večera sam volio da je predstavim jer smo prvi puta u ovom džematu, a inače onaj teško je naći na drugim mjestima, to je knjiga koja dakle u kojoj je sadržano 348 vjerodostojni, pouzdani, autentični hadisa od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kako god je o svemu govorio, tako je govorio i o budućnosti. Šta se desiti? On je to mogao da kaže, jer to nije bilo njegovo znanje, nego znanje i nadahnuće koje Allah Dželešanu njemu dao. I onda on mogao to da kaže i time mi na neki način jasno raspoznajemo da on Allahov poslanik. Jer vidite kad bude neko čitao od vas, da sve ono što je do sad se desilo, da je sve to poslanik alejselam ne pogodio, nego znao, zato što mu je Allah to znanje dao. Dakle, nije od čovjeka običnog, jer nije on znao šta će biti u buduće, ne zna ni poslanik, ni Džibril i Emin, ne zna kad će biti smak svijeta, niti poslanik alejselam, ne zna niko, samo Allah, razumijete? Ali Allah može dati nekome znanje, dao je svojim poslanicima, posebno posljednjem Allahom poslaniku Muhammedu, sallallahu alejselam. Tako kad čitate ove hadise, stvarno vidite da je sve nama prostrto, sve nam kazano. Tačno u tunelu kazano gdje su orijentiri, kuda se krećemo. Ali nažalost mi ne gledamo to, mi gledamo šta će nam reći oni iz ovih centara moći i svijeta. Pa zato mi lutamo, ljudi moji, zato ne možemo naći put pravi, ni u Egiptu, ni u Siriji, ni u Turskoj, ni u bilo kojoj drugoj zemlji, zato što gledamo negdje u nekoga iznad. A imamo ovi orijentire, da vidite. Sve poslanike, ali islam, to je rekao, 90% ti hadisa je već ispunjeno, realizirano do sada na ovome svijetu. Samo ostalo još onaj desetak velikih predznaka i još pomalo mali koji će biti ukomponirani zajedno za tim velikim predznacima smaka svijeta. I tačno se zna i ko će pobijeti. Tačno se zna da će na kraju muslimani pobijeti. Zapamtite, braćo. Nema Sisi, nema Bašar, nema kršćani, nema židovi, nema komunjare, nema budisti, nema taoisti, nema brahmanisti. Muslimani pobjeđuju. Fino kaže, ali se vam vjerodostojnim hadisima. Muslimani. I to zadominirat će, ljudi moji. I nemojte se plašiti, šta ste oborili glave. Jer gledam, gdje god dođeš, kaže, šta je ono u Siriji, šta je ono dole u ono, šta je u Čečeniji, šta je ono bilo juče u Bosni. Bolan pa Allah nas voli, bolan hoće da nas fino očisti, sredi, da bi zlato bilo čisto, mora vatru proći. Moraš razne ratove, razne belaje, razne smutnje, da prođeš pravo zlato, kad nastaje, kad prođe vatru, ah, babo, nema zlata, onako.
Ne mreš ti sad zlato svoje hanumi donijet komad, one, ima u njoj i zemlje i vidjeli ste tamo blata i kamena i tu malo ima zlata. Ne je to donijet, reće hanuma moja ljepotice, evo ti od mene jedna hedija, da te udari u glavu sa onim kamenom, to si joj donio, u njemu malo zlata ima. Nego moraš u vatru staviti i prerati, onda zlato se, sve ono što ne valja otpadne, zlato ostane, razumijete? E to poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najavljuje nama da tako Allah s nama danas radi. Pazite dobro. Zato je rečeno, neće nastati smak svijeta, la tekumu satu, hatta je murre ređulu bi kabre ređuli, wa jakulu, fa jakulu, ja lejteni kuntu mekanehu. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu, koga bilježi imam Buhari i Muslim, svojim vjerodostojnim zbirkama, neće nastati smak svijeta, niće završiti ovaj svijet, dok ne bude čovjek prolazio pored kabura drugog čovjeka i ne bude govorio da sam Bogdom ja na njegovom mjestu, da sam Bogdom u kaburu, da nisam živ. To smo imali prilike doživjeti u raznim zemljama svijeta. Čuli bezbroj puta od naših majki i srebreničanki koje su izgubile 3-4 sina i kažu da sam Bogdom ja ubijena, da nije ono moje dijete, da ona nije moj Hasan, moj Husein, moj Čamil, moj Ramiz, vidjeli ste. To je to iskušenje, braći moja draga. Ali vidite šta nam Allah nudi. Ovima nudi džehennem. Šta nama nudi? Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam u jednom vjerodostojnom hadisu koga bilježi ima Muslim. Ma je zalul belau bil mu'mini wal mu'mineti fi nefsihi, wa veledihi, wa malihi, hatta jelka Allahe ta'ala wa malihi hati'atun. Imam Tirmizi bilježi hadis koji vjerodostojan u kome poslanik a.s. kaže ma je zalul belau, belaj vam je poznat, neće satirati vjernika i vjernicu, belaj, iskušenje, bil mu'mini bol mu'mineti, dakle vjernika i vjernicu, neće satirati, stalno, u njihovim životima, u životima njihove djece, u njihovom imetku, a da ne dođu na onaj svijet, vama alejhi hati'atun. Kad dođu na onaj svijet, na njima nema ni jednog grija. Ni jednog grija. Jel bolje sutra kad dođeš na onaj svijet, poslanik alejhi selam, nema grijeha, najbolji ljudi nemaju grijeha, šehidima Allah oprostio sve grijehe, a dođeš i ti, nisi ni poslanik, nisi ni šehid. Allah ti kaže, moj robe, ti nemaš nijedan jedini grijeh. A imao si ko i ja, i znaš dobro, svaki dan da si činio. Ali si ti bio musliman, pa si izdržao sve ove napade koje danas imamo u svijetu. Ti si bio musliman, pa nisi dozvolio da vezom svoje dijete proturiš. Ti si bio musliman, pa nisi dozvolio da radiš i ti žena, tvoje dijete i tvoja ćerka, da imaš komšiju koji ne radi nikako. Ti si taj bio musliman i nisi podlegao tim iskušenjima. I onda kad prevladaš ta iskušenja, dođeš na onaj svijet, a nemaš griha, imao si na ovom svijetu, sve Allah očistio. Očistio svojim iskušenjem. Zato nas Allah voli. Zato budite ponosni, braćo moja, što nas Allah voli, što će nas očistiti, sutra dođeš na onaj svijet, nemaš griha, jer u džennet ne možeš ući s grihom. U džennet se samo ulazi bez griha. Ako si imao, moraš ići u džennem da ju očistiš prvo, da dobro izriba se tamo onom vatrom, ili Allah da ti oprosti, da kaže, moj robe, imao staj iskušenja, praštam ti. I nećeš nići u džennem, nego direktno u džennet. Jer u džennetu nema griha. Ni jednog, nema mržnje, nema lopovluka, nema mita, nema korupcije, nema ni ljubomore, ne znaju žene. One su ljubomore, ako samo spomeneš neku drugu, ona odmah sahani onaj tanjir, leti ti po kuhinji i drži se dobro, ako glavu sačuva živu. Razumijete? Zato što je ljubomora jaka. E kaže se tamo da neće biti čak ni ljubomore kod žena. Zato što Allah ne dozvoljava ničemu što je loše da uđe u džennet. I žene će sve zajedno da budu sa hurijama, da budu svojim muževima, da hurije oko njih lete, oni oko njih, da oni mladići koji poslužuju oko njihovi žena, svi će da uživaju i niko neće imati ljubomore, neće imati, razumijete, te mržnje koju mi danas imamo na ovom svijetu. To što ima poganluka, to je samo na ovom svijetu. E taj poganluk mora se u džennemu očistiti da bi čovjek došao do dženneta. Ali to samo može vjernik ako je imao dosta ti loših stvari da jednoga dana uđe u džennetu koliko se očisti, a nevjernik nikada neće ući. I zato pogledajte ovo što se najavljuje u ovim hadisima poslanika alejhi selam. Ono što smo bili zabrinuti kada su nam Maje i druge smaje preporučivali da se čuvamo 21. decembra 2012. godine kada će nastati smak svijeta, a Allah šanu kaže da njegov ilom samo Allah zna, ne zna dakle ni Muhammed alejhi selam, ne zna ni Džibril, ne zna niko, i on će desiti iznenada, ali se neće desiti na muslimanima, zapamtite to. Musliman ni jedan
koji vjeruju Allaha Đelešanu neće osjetiti smak svijeta. E tim to poručuje poslanik alejhiselam. Jer kaže: "La takumu saatu illa ala shirarin nasi." Smak svijeta se dogoditi samo na najgorim Allahovim stvorenjima. To su ćafiri, munafici, ovi zločinci. Na njima se desiti. Na muslimanima neće. Poslanik alejhiselam objašnjava i kaže: Allah Đelešanu će dati jedan povjetarac, ne vjetar, jer vjetra se bojimo kad zapuše da ti ne podigne krov i odati kuća, čovječe. Pa se bojiš vjetra. Nego će Allah dati povjetarac, dakle onaj mali vjetrić koji kada ono piri i kada prolazi, on te jednostavno ono lijepo osvježava. E tako, i ti ćeš osjetiti ljepotu. Kaže poslanik alejhiselam, iz pravca Jemena će Allah dati takav povjetarac koji će biti poput svile. Kad te dodirne isto svila, ona je blag, ona je fini materijal, kad te dodirne, milo ti ono, baš ti fino, razumijete? Lijepo se osjećaš. E tako će naići taj povjetarac i dodirnut će svakog vjernika. Dok ga dodirne, uzet će mu dušu i odnijeti gospodaru svjetovo. I tako će svi muslimani preseliti bez imalo tegobe i bez muke i bez belaja. A onda će se smak svijeta na najgorijim tipovima desiti na ovome svijetu. E to hoće poslanik Aleksandar na poruči, kaže: budite volan muslimani, da vi bošnjaci volan budite samo muje, volan budite insani, samo ne skirajte se sutra kad ovi spadala budu fasovala, nećete vi, kad bude najteži moment, to je najteži kosmički moment koji će se desiti na ovome svijetu, kada bude sve onaj pretvorno u paramparčat, kada sve ode u prašinu, kada ono što je gori bi dole, kada majka bude bacala dijete, kada dijete bude bježao od majke, kad brat bude od brata bježao, muslima neće to ni osjetiti. To je ljepota našeg dina. Zato nam se isplati biti muslimani. Ja to običaj imam kazati. Bolje je, braću, da budemo 5 minuta muslimani, insani, nego 500 godina licemjeri i hajvani. Čuvati se toga da ostanemo, kad smo već dosta se očuvali ovdje, kad nam je lijepi naš Mehmed El Fati, Bajrak Islama donio, mi preuzeli tu štafetu, nemojte sada nakon ovoga maratona da mi padnemo na kraju, volan, evo još malo ostalo, nema, svi su istrošeni ovi prednaci, još vrlo malo, gotovo, vrlo će brzo ove svjetske sile da padnu, uskoro će Islam da zavlada, ali Islam kaže neće nastati smak svijeta sve dok Islam ne uđe u svaku kuću i u svako mjesto, nema više, gotovo je. Ovo je kraj, zato što vidite, ovo je kraj, ovo su zadnji potpaljivanje vatre što čine ovi ćafiri i ostali idolopoklonici koji rade na tome da Allahu vjeru unište. I ovo su samo naznake, vi kad čitate ove hadise, tačno ćete sve prepoznati, i Bašara Lasada, i onoga Sisija, sve ćete vi prepoznati kroz ove hadise kako je poslanik alejhiselam najavio. I to je stvar jasna. Dakle, nama je, braćo moja, da uživamo sutra u džennetu. Nama je samo da još izduramo ovo nekoliko vremena. Može Allah dati da to bude za naših života, može za naše djece ili naši unučari. Ali ostalo je vrlo malo vremena, braćo moja draga. I samo da kraju kažem da je poslanik alejhiselam rekao: ja i smak svijeta smo došli ovako. Pokazao ova dva prsta. Pa islamsko lema tumači i kaže, on je pokazao srednji prst i kaži prst. Pa oni tumači, kaže, kako je podigao ova dva prsta na hudbi, to se misli koliko je jedan od drugog odvojen, tako su blizu jedan u drugi, da će poslanik alejhiselam iza njega u stvari smak svijeta vrlo brzo doći. A drugi kažu kako je ovaj veliki prst, vidite, veći od kaži prsta, koliko je on veći od kaži prsta, toliko je samo svijeta ostalo od poslanika alejhiselam do kraja svijeta. Znači ovaj veliki prst što je malo veći od ovoga kaži prsta, samo je to ostalo. I zato se kaže, od Adama alejhiselama do Ibrahima alejhiselama je bilo djevojačko doba dunjaluka, dakle, djetinjstvo i djevojački taj dio, mamački dio. A od Ibrahima alejhiselama do poslanika alejhiselama taj srednjovječni dio. Ovo je sa starost. Dede i nane, to je ovaj svijet. Gotovo je, ovo je već pri kraju, braćo moja draga. I zato je poslanik alejhiselama najavio. Prvi predznak smaka svijeta je dolazak poslanika alejhiselama. Njegova smrt je jedna od predznaka smaka svijeta. A vidite kad je on umro, prije toliko vjekova. Prema tome, nije puno ostalo, braćo moja draga. Daj da donesemo tu štafetu do kraja. I na kraju da ispričam još samo jednu anegdotu koja mi se desila gore na sjeveru Amerike kad sam nekada bio za Bajram. Glavni imam iz Amerike mi kaže: de, molim te, otiđi gore u ovaj jedan džemat. Nije to džemat, to nemaju ni za Ramazan imama, nemaju ni mualima da djecu im uči. 700 Bošnjaka ima, ali nemaju nikoga. To ranije bilo, 99. godine, kad nije bilo dobar broj imama u Americi. To je na sjeveru, na granici sa Kanadom, jezero Iri. I tu sam ja došao i stvarno je bilo
stotine naših Bošnjaka, oni nemaju ni za Ramazan ništa, ali kada je Bakar za Bajram, oni imaju, malo će zasvirat one naše sevdalinke, a prije toga da se im ti obratiš, da oni prouče ašere jedno i da se ti obratiš sa predavanjem. I stvarno sam ja došao kad ulazi onaj svijet. Ulaze momci, ulaze žene, djevojke, sve to otkriveno, baš kao one hollywoodske dame, hodaju u društvu i same, razumijete, onako, ulaze i uđe jedna žena svojih 40. godina, ona je ono pokrivena baš kao ona prava muslimanka. I sad meni bi drago vidi ja u Americi pokrivenu ženu, muslimanku našu, kontam naša je Bošnjakinja. I ja pitam, reko, mašala, eno jedna pokrivena. Kaže, jes doktor, ona nije naša. Kako nije naša, ba naša je čim je pokrivena? Kaže, nije naša. Ama jes naša, ba vidiš da je pokrivena? Kaže, nije naša. Kako nije naša? Kaže, Amerikanka je ona. E sad, reko, kako joj ime? Kaže, ime joj je Mary. E, dobro. I onda kad sam ja vazio, tamo ono, održao ja predavanje, mi smo do kasnije izašli, oni su ostali da malo se vesele tu i ja sam se obratio i kažem, onaj, evo reko, mi smo maraton trčali, bola naši su od budima, dede gore, slagali se fino, borili se našu lijepu vjeru, pa nas fino stiskali, sve do Like, Korduna, pa vama, pa evo malo finđan državice nas veli, sve nas stiskaju pomalo, razumijete, ali Boga mi ne damo tu još onu našu štafetu koju nosimo, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, od Mehmeda al-Fatija, kad smo je dobili, još mi to držimo, neki su ginili, neki su fasovali, ali držimo još. Nemojte, reko, vi sad u Merci tu pred sami kraj maratona da padneš, a onda ova Meri, Amerikanka, njeni roditelji se borili protiv Islama, sad ona uzela onu štafetu. I ona od nas preuzela od naših ni Fatima, Rahima i Čerima i Meri ufatla onu, razumijete, zastavu, la ilaha illallah, i udre ona sad bolan u cilj, a mi ostada smo prije cilja, bolan ljudi. Nikakvu nagradu ne dobi. Ja kažem, ne igrajte se, i onda ja kažem njoj, reko, sestro, Meri, ti sve se vape poberi. Kad znaš, brate, nije ti niko kriv, kad znaš, kad naši, ne znam, naše se totalno ono, prešle ona, fino se smjestila Amerikanka i shvatila šta je vjera i ona će za kratko vrijeme, 2-3 godine, ona je već pokupila se vapa više nego naš svijet koji je već pao na kraju. Zato vam kažem, braći moja draga, nemojte ovu maratonu, sada posustamo, još malo, bolan snagi, zato ali sam vam kažem, skiraj se, bolan, sad će uskoro, vidjet ćete razgala, vidjet ćete ko ono, u vrijeme poslanika, ali islam. Sjevera židovi sa istoka, juga i zapada su bili dole poklonici. Muslimani nisu imali kao mi toalete u kućama, nego van kuće, pa nisu smjeli najveće izaći, bojali se da neće neka strijela odapet. Nakon toga padoše sve one velike sile, a niko to nije mogao vjerovati kad im je Al-Islam govorio. Ovo što ja govorim, to je na temelju ovih hadisa. I niko sad ne vjeruje da će uskoro procvjetati i Sirija, i Egipat, i muslimani, da će drugi stavljeni biti na onom mjestu koje njima odgovara, mnogi sad ne vjeruju nakon ovih događaja koje imamo, a vidjet ćete vrlo brzo. I zapamte, mnogi će doživjeti to, inšallahu ta'ala. To je poslanik alejhiselam najavio i to je vjera koju Allah Dželešanu daje, to je vitalna vjera koju ne može niko uništiti. I hvala Allahu da nam je poslao takvog poslanika koji nama čast i dika, koji treba svakog da na neki način oplemeni svojim znanjem, pa evo molimo Allaha Dželešanu u ovim danima kada je evociramo uspomene poslanika alejhiselam da nam on bude uistinu pravi, najljepši, najbolji primjer kako treba da živimo i radimo i gradimo na ovome svijetu. Akulu kavli haza vas takvirullah ili velikum wa sallallahu ala sejna Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaini. Evo na kraju zahvaljujem imamu Mubin Efendi i vašem džamijskom odboru i drugima koji se sjetili da me pozovete i da zajedno ovako na neki način onaj zadobijem ove poene i ja koji sam govorio i vi koji ste slušali onaj koji poene kod Allaha, ako to iskreno radi i oni koji slušaju, koji iskreno slušaju imaju iste te poene kod Allaha Dželešanu, pa molim Allaha da nas nagradi da nam ovo bude sutra ko Bog da nam izan Terezi jedan vrsta utega i da to nam prevagne na vagi da uđemo u njegov džennet i firdeus, da najljepši dio dženneta da nas sačuva iskušenja, da naše umrle, ako Bog da griha da im otkloni i da im oprosti da naše onaj, ako Bog da je li tako ove ljude koji su bolesni da im da ozdravljenje, a nama da da uputu i da ovim silnim smutnjama da ostanemo čisti, da ostanemo vjernici, da sačuvamo sebe i svoju djecu. Assalamu alaikum.